Nakon što je predsjednik Rusije Vladimir Putin objavio je početak specijalne vojne akcije u četvrtak ujutru, tokom celog dana širom Ukrajine odzvanjale su granate, pucnjave i sirene. Prvog dana ruskog napada poginulo je 137 ukrajinskih državljanina. Najvažnije što znamo do sada, Evropska unija uvodi sankcije Putinu i Lavrovu. Zelenski pozvao Putina za pregovarački sto. Najmanje 127 civilnih žrtava. Zelenski pozvao Evropsku uniju na oštriji odgovor i vojnu podršku. Uputio poziv i Evropljanima sa vojnim iskustvom da pomognu. U blizini sedišta ukrajinske vlade su se čuli pucnji. Ukrajina uz uslov spremna na pregovore sa Rusima. Ukrajina pozvala i maloletnike na borbu. Ruske snage ušle u Kijev, odjekuju eksplozije. Ruske rakete su čitavu noć ciljali Kijev. Ukrajina je proglasila ratno stanje. Brojni gradovi su pod napadom. Zelenski tvrdi da su ruske diverzantske grupe oko ponoći ušle u Kijev. Kremelj je saopštio da će napadi prestati kada vojni ciljevi budu ostvareni. U sveobuhvatnom ruskom napadu na Ukrajinu, iz vazduha, s kopna i mora, prvog dana invazije poginulo je 137 ukrajinskih državljanina, vojnika i civila. Ruske trupe zauzeli su Černobilj i uzele radnike za taoce. Borbe traju na istoku zemlje, kod Kijeva i u mestima na Crnom moru. Putin je rekao da Moskva nije imala drugog izbora nego da deluje u Ukrajini. Potparol Kremelja Dimitrij Peskov kaže da je Rusija spremna za razgovore sa Ukrajinom u Minsku, beloruskoj prestonici, prenosi zvanična ruska novinarka, agencija RIA Novosti. Ali on je rekao da bi to trebalo da se odnosi na Ukrajinu, koja je proglasila neutralni status, što bi uključivalo demilitarizaciju. Rusija je sve vreme želela da Ukrajina isključi mogućnost ulaska u NATO. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo da su njene snage okupile grad Černigov, koji se nalazi oko 150 km severnog glavnog grada Kijeva. Blokiranje grada Černigova je završeno, rekao je potparol Igor Konašenkov u komentaru ruske novinske agencije Interfax. Papa Franjo susreo se u petak s ruskim ambasadorom u Vatikanu, u ruskoj ambasadi, kako bi izrazio zabrinutost zbog invazije na Ukrajinu. Potparol Vatikana Mateo Burni rekao je za CNN da je Papa otišao da izrazi svoju zabrinutost zbog rata u Ukrajini i da je sat i po bio na sastanku. Posjeta se smatra neobičnom jer nije u skladu s uobičajenim protokolima.